Dobroveče, pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić položiće zakletvu u Skupštini Srbije za drugi predsednički mandat 31. maja, a ukoliko ne bude konstituisan novi saziv parlamenta do tada, uradiće to pred starim sazivom, što, kako kaže doktor ustavnog prava, docent dr. Miroslav Đorđević, nije nikakva smetnja za polaganje zakletve. On skreće pažnju na to da je tekst zakletve naveden u Ustavu i da je zakletva koju predsednik polaže još jedan garant da je Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. Predsednica vlade Ana Brnabić razgovarala je danas sa ambasadorom Francuske u Srbiji Pierom Košarom o aktuelnim svetskim temama, bilateralnim odnosima i novim francuskim investicijama u Srbiji. Brnabić je uputila čestitku francuskom predsedniku Emanuelu Macronu na novom mandatu, istakavši da je njegov reizbor na mesto šefa države od izuzetne važnosti ne samo za Srbiju i Zapadni Balkan, već i za stabilnost čitavog evropskog kontinenta i Evropske unije. Brnabić je istakla da građani naše zemlje imaju poseban odnos poštovanja i emocije prema Francuskoj i da je zato važno da se o svim temama otvoreno razgovara, posebno imajući u vidu to što Pariz iskreno prepoznaje specifičnu poziciju Beograda u svetlu aktuelnih dešavanja. Govoreći o bilateralnim odnosima, ambasador Košar istakao je da na tom polju dominiraju dobre vesti i ukazao na povećano interesovanje Francuske agencije za razvoj i za investicije u Srbiji. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin razgovarao je sa prvim potpredsednikom vlade i ministrom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Brankom Ružićem o učestalim dojavama o navodno postavljenim eksplozivnim napravama u školama. Vulin je istakao da se protiv Srbije vode specijalni ratovi u kojem nisu pošteđena ni deca i da naša država ozbiljno pristupa rešavanju problema lažnih dojava o bombama. Ružić je zahvalio Vulinu i predstavnicima policije na brzoj i pravovremenoj reakciji koju su pokazali tokom jučerašnjih događaja, kada je u više od 100 škola stiglo obaveštenje da se tu nalazi eksplozivna naprava. Premijerka Srbije Ana Brnabić istakla je da su pritisci na našu zemlju zbog neuvođenja sankcija Rusiji svakoga dana sve teži i jači, da skupo koštaju Srbiju, ali da je to cena naše slobode i slobodnog odlučivanja. Brnabić je na TV Pinku kazala i da jače pritiske mogu da primete i građani i to ako ni kroz šta drugo, a onda kroz svakodnevne dojave o bombama koje su, ocenjuje, postale bezobzirne. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je da bi električna energija trebalo da poskupi kako bi Elektroprivreda Srbije mogla da nabavi opremu za proizvodnju uglja. Mihajlovićeva je na konferenciji Obnovljivi izvori energije, prilike i mogućnosti za Srbiju i Izrael u Privrednoj komori Srbije rekla da razume što predsednik Aleksandar Vučić kaže da struja neće da poskupi i dodala da je njen posao da kaže zašto bi to trebalo da se dogodi. Ministarka je istakla da je proizvodnja struje jedina oblast u kojoj Srbija može da bude samodovoljna i da čak izvozi. Cena prasića u Sremu dostigla je 450 dinara po kilogramu, što je najviša ikada zabeležena od kada sistem tržišnih informacija poljoprivrede Srbije prati kretanja ponude i tražnje na domaćim stočnim pijacama, objavljeno je na njihovom sajtu. U klanicama na području Sremskog regiona ovo je bila dominantna otkupna cena prasića težine od 16 do 25 kilograma, piše u poslednjem izveštaju Instituta za primenu nauke u poljoprivredi. Istovremeno poskupljuje i junad na domaćem tržištu, dok iz Evropske unije stiže upozorenje da je u mnogim zemljama sve skuplje i tradicionalno jeftinije pileće meso. U proteklih godinu dana cena piletine na nivou zemalja Evropske unije viša je u proseku za 31%. Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća u drugoj polovini maja i početkom juna sprovešće akciju odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine. U subotu 21. maja radnici pomenutog komunalnog preduzeća ovu vrstu otpada odnosiće iz Podunavlja, dakle Surduka, Belegiša, Starih i Novih Banovaca. Zatim će 28. maja akcija biti sprovedena u Novoj Pazovi, Vojki i Krnješevcima, dok će kabasti otpad u Staroj Pazovi i Golubinci
radnicima odnositi 4. juna 2022. godine. Iz nadležnog preduzeća podsjećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaj, madraci, peći, bicikli, kovčezi i sl. I mole građane da ne iznose šut i građevinski otpad. Iz Čistoće apeluju na sugrađane da kabasti otpad iznesu u petak uveče ili subotu do 7 časova ujutru ispred svojih kuća. Kruševačko pozorište u sredu 18. maja, dakle sutra, u Staru Pazovu donosi predstavu Izbiračica 42, rađenu po motivima Izbiračica Koste Tripkovića. Režiju i adaptaciju potpisuje Vladimir Popadić, a u pomenutoj predstavi glumci iz Kruševca pojačani su mladim saradnicima i glumcima Niškog, Leskovačkog i pozorišta iz Paraćina. Predstava Izbiračica 42 premijerno je izvedena u Kruševačkom pozorištu sredinom januara, a staropazovačka publika je može pogledati sutra od 20 časova u pozorišnoj sali. Cena ulaznice je 400 dinara. Biblioteka Dositej Obradović Stara Pazova i tokom ove nedelje najavljuje zanimljiva druženja sa čitaocima. Sutra od 19 časova u prostorijama biblioteke možete prisustvovati besplatnom predavanju za roditelje i saznati kako da vaspitavate dete bez kritikovanja. O roditeljstvu će govoriti Biljana Grbović. Na inicijativu Mikana Velinovića, bivšeg predsjednika Rvačke federacije Srbije, svetski as Aleksandar Kukolj obišao je opštinu Stara Pazova te razgovarao sa predsjednikom Đorđem Radinovićem o popularizaciji džudoa u opštini. Aleksandar Kukolj osvajač je zlatne medalje za srpski džudo na Evropskom prvenstvu u Varšavi 2017. godine i osvajač srebrne medalje na svetskom prvenstvu u Budimpešti 2021. godine. Predsjednik opštine Đorđe Radinović zahvalio se na posjeti i istakao da je Kukolj mnogo uradio na popularizaciji džudoa u našoj zemlji, te da ne sumnja da će tako biti i na teritoriji opštine Stara Pazova. Dodao je da postoji mogućnost formiranja novog staropazovačkog džudo kluba pored sekcija koje drži Crvena zvezda. Promenljivo oblačno i svežije na severu sa dužim sunčanim intervalima, a samo još ujutru i prepodne u brdsko-planinskim predelima mestimično sa kišom ili pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren na istoku, jak povremeno i olujni severni i severozapadni. Najniža temperatura od 11 do 15, najviša dnevna od 18 do 23 stepena. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala na pažnji.